Brzo vezivanje čvorova, signalizacija pomoću zastavica, semafori, lampe, Morzeova azbuka, jubilarni 40. put sreli su se najbolji izviđači iz cele Srbije na izviđačkom višeboju Dragoljub Stojanović Čika Dragi. Domaćin odred izviđača Mija Stanimirović iz Niša takmičenje je organizovao od 15. do 17. maja na Oblačinskom jezeru. Zadatak i mlađih i starijeg takmičara bio je da kroz prelazak staze urade pojedine discipline izviđačkog višeboja, ali i da se vladaju zadatke iz orijentacije i topografije. Ovdje smo došli sa dve ekipe, imamo jednu mlađu i jednu stariju ekipu koje se nisu baš proslavile, ali bitno da je nama bilo lepo na akciji jer je organizacija bila odlična i jer nam se teren mnogo svidao, pogotovo jezero jer je prelepo. Zadovoljni smo sa akcijom, bilo nam je zanimljivo, sve je bilo u redu. Učestvovalo je više od 250 izviđača iz cijele Srbije kao i gosti iz Makedonije. Izviđači i planinke bili su raspoređeni u 25 takmičarskih ekipa. Nadam se da su se lepo proveli, da je bilo lepo druženje uz logorsku vatru, muziku, pesmu, sve u svemu nadam se da će doći iduće godine. Svečanom zatvaranju 40. izviđačkog višeboja prisustvovale su i ćerke Dragoljuba Stojanovića, po kome ovo nadmetanje i nosi ime. Nama je stvarno izuzetno zadovoljstvo što vi nas niste zaboravili, što nas zovete svake godine da zajedno sa vama učestvujemo u tim akcijama, odnosno da se družimo sa vama, da budemo sa vama. To nam mnogo znači. Pored toga što se druže jedni sa drugima, neguju drugarstvo, što je izviđačka organizacija posebno uvek negovala. I hvala vama još jednom na pozivu i na tome, mi ćemo se uvek dok smo žive. Na jubilarnom takmičenju najboljih izviđača i planinki prvo mesto u kategoriji starijih pripalo je ekipi Rinije iz odreda Vošt Karađorđe iz Niša. Drugo mesto ekipi Beli Vukovi, odred Josif Pančić, takođe iz Niša, dok su treći juniori iz odreda izviđača Remizijana Bela Palanka. Pehar za prvo mesto u kategoriji mlađih izviđača i planinki odnela ekipa Albatros iz odreda izviđača Lola Niš. Drugo mesto pripalo je ekipi Lolinke, takođe iz Lole, a treće mesto ekipi Pandi iz odreda izviđača Kralj Petar I iz Niša. Akcija Čika Dragi prvi put je održana 1975. godine pod nazivom Mickey Mouse. Od 1989. godine u čast prvog načelnika i jednog od osnivača odreda Dragoljuba Stojanovića nosi ime Čika Dragi. U višeboju je u proteklih 40 godina učestvovalo više od 10.000 izviđača.